I poštovani gledatelji, nakon dugo vremena i nakon sedmice dana što sam bio u Bihaću kod rođaka Amara, nastavljamo dalje sa Night Showom, petom epizode. Evo sad igramo Winning Eleven 2017, igramo meč Bosna i Hercegovina, Novi Zeland na Winning Eleven 2017 za PlayStation 1. Sad ćemo to onda smanjimo i raigramo. Mislim, samo komentar. Partija. Da nađemo. Evo ih. Nećemo ne kup. I'm now in Cereni. No. 5. Noć. Aj ne vidim tako. Evo formacija: Begović, Spahić, Šunjić, Kovašinac, Mujđa, Bešić, Pjanić, Lulić, Misimović, Ibišević, Đeko. Ajoj, Ibišević ne valja, mora Đurić igrati. A za ovo je vamo Marinović, tamo ne... Evo ga. Možemo početi. Đurić! Rani golman. Marinović. Novog Zelanda. O! Vodi Novi Zeland 1-0. Šteta. Igramo dalje. Misimović. Joj, Misimović. Spaha. Majstorski. Milane, Milane. Aaaa! Ništa ne jedi na Đeko. Đeko. Faul. Ništa ne svira Španac. Kovašinac, Pjanić. Dobra lopta. ...25 minuta, 0-0, 1-0 vodi Novi Zeland, evo ga, Đeko. Đeko, prva pretnja, ništa. Pardon. Lijepo. A da će biti gol u prvom poluvremenu. Ne, Đurću. Zašto se pokrio? Evo sam imao. Dobro, Beša. Kaka peta, Spaha dok je došao iz odbrane, čak. Ne, 2-0 Novi Zeland, ovo već ne valja. Dobro je gađao, Marinović drugi put hvata loptu. Ovo ne valja, 2-0. Novi Zeland nas vodi. Jača je Katalonija, normalno. Ajoj. Ne valja. Bolji smo u šutama, a u Novi Zeland iz 2 šuta zabio 2 gola. I vodi 2-0 na Night Show. Sudija Akord Bosanski Petrovac.
O, nije moguće, ljudi nas 3:0 buše. Dobro igraju ljudi, zaista nema šta. Igraj svaka čast, pratite meč, odlično. Ajme barem se oprostiti, počasni put. A daj sudija, nije off. Ah! Prvi opa. Uaa! Šteta! Marinović se ne da večeras savladati. Jo, Katalonije. Pjanke! Ništa. Ne da Marinković go. Ne da ni taj počasni čak. Ni to ne. I to je bilo sve za ovu utakmicu. Bosna i Hercegovina nažalost izgubila sa 3:0 od Novog Zelanda. Novi Zeland se dosta dotuko. 8-3, evo. I to je bilo sve za ovu epizodu Night Show Studija Akorda Bosanski Petrovac. Vidimo se iduće srijede u 5. epizodi. Od tada doviđenja i prijatno i hvala što ste gledali Studija Akord Bosanski Petrovac i lajkujte ovaj video i šarujte.